Bravo, izašla. My aim is good. Što? Meni se. Ajde čupo, izvodi. Ajde, svi izmaknite aus. Ne mogu to udariti. Ajde. Znači ja i Tamara smo Barcelona, vi ste FK Železnik. Može. No, we're Okej. Ajde, Rajković, izvodi. Idemo, Rajković. Tamara, idemo. Idemo, Taci. Pazi. Pazi, Taci. Idemo, Tamara. Ajdemo, pazi, pazi. Odlično. Odlično, nije izašla, nije. Idemo, Taci. Taci, naša. Naša. Ovdje. Ovdje. FK Železnik 5-2 za Barcelonu. Znači vodimo 5-2. Ajdemo, Taci, spremna. Idemo. Rajković, izbaci. Taci. Bum! 6-2, ovdje je ovdje. 6-2. Taci. Još 6-3, 6-2, 6-3. Umeš i sad udario? Ne, ja sam dao. Ajmo, Rajković. Idemo. Yo, hit it to me or hit it! 7-2. Evo je. Aga. Igramo do 10, to je to, a? Kako je odgovarajući za vas? Ajde, Taci. Pazi ušte! Ok. Može, 7-3. 7-3. 7-3. Ne. Ricky. 8-3. Idemo da... Evo, sad se ja izmač malo. Taci, ajde, preševaj ovdje. I think the goalie is biased. Evo, ja ću izmač sad. Towards her father. Evo, yellow fair. Pa sad uši, pa sad, lijeva. Mila. Oće, Rajković. 8-4, 8-4. Ok, Taci, uđi u teritorij. Messi! Bravo! Bravo, Neymare! Bravo, Neymare! 9-5. Onda si ti Marta. Ti si Marta, to je najbolja fudbalirka na svijetu. Ok, Taci, pripremi se, uleći u 16 tjerac. U 16 tjerac, Taci. Bravo, Taco!
9-7, oštro. Taci, ulazi u 16-terac. Foul kicks in this game. O, 9-8, bravo Neymar. 9-8, sad je imamo god da damo, taci, da pobjedimo. Igramo do 10, spremi se sada, prazi loptu. Naprijed, to je ko Treger. Ajmo Rajkoviću. Zmaki se malo. Fair. Idemo Taci, sad je tvoja Taci. Taci, idemo, baci. I to je cener kroz noge. Barcelona. You fell.